Ovo je prvi dnevnik federalne televizije, a ovo su vijesti koje izdvajamo. Uprkos upozorenjima, nastavljena igra živaca i strpljenja. Narodna skupština RS-a o formiranju entitetskog VSTV-a. Iz jedinog legalnog VSTV-a stiže upozorenje. Formiranje entitetskog je vraćanje 20 godina unazad. Pozvali visokog predstavnika da zakon stavi van snage. Ne smiruju se protesti vozača kamiona u Kanadi. Zbog neprihvatanja obavezne vakcinacije, blokiraju i granicu sa SAD-om. Vlasti počele sa hapšenjima. Cijenjeni gledatelji, želimo vam dobar dan. Po naredbi Općinskog suda Živinice, a pod nadzorom tužilaštva TK i u saradnji sa MUP-om Zeničko-Doboljskog kantona, pripadnici policije MUP-a Tuzlanskog kantona od jutro sprovode veliku akciju i pretrese na više lokacija. Kako federalna televizija saznaje, za sada je uhapšeno 12 osoba i akcija je u toku. Saznajemo da je u pitanju organizovana kriminalna grupa, a krivična djela za koje se sumnja da je počinilo više osoba su krađe, teške krađe, stavljanje u promet opojnih droga i druga. Tokom dana će biti dostupno više informacija. Narodna skupština Republike Srpske, bez obzira na brojna upozorenja, nastavlja tamo gdje je stala. Tako će se pred zastupnicima konačno naći dugo najavljivani nacrt zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću RS-a. Slikom odmah idemo do Banja Luke i našeg Đorđa Vujatovića. Đorđe, sjednica je nastavljena. Prije dva sata, o čemu zastupnici trenutno raspravljaju i kakvu raspravu možemo očekivati kada je u pitanju VSTV RS-a? Tako je, prije nekih dva sata nastavljena je sjednica Narodne skupštine Republike Srpske nakon što je sinoć prekinuta nešto poslije 20 časova. Trenutno na dnevnom redu je izmjena zakona o fiskalizaciji, gdje su predstavnici opozicije ponovo upozorili na stanje sive ekonomije, na kriminal i korupciju u trenutnom djelovanju mnogih privrednih subjekata. Ipak ono što se danas najviše očekuje, to je zakon o VSTS-u Republike Srpske, koji je već odavno podgrijao političke strasti. Ovaj zakon se najavljuje već mjesecima, riječ je o onome što vlast naziva proces vraćanja nadležnosti, a zbog zakona su i brojne reakcije međunarodne zajednice, posebno u posljednjih nekoliko dana, koje osuđuju ovaj način rada Narodne skupštine. I opozicija, s druge strane, smatra da je riječ o zakonu koji ima stvar koji se tiče, hajde da kažemo, izbora. Dakle, smatraju da je riječ o još jednom izbornom triku SNSD-a i vlasti, posebno što taj zakon, ako se usvoji, dakle, danas u formi nacrta, on ulazi u jednu proceduru koja će trajati neki godinu dana i tek nakon godinu dana bi trebao da stupi na snagu. Dakle, riječ je o tome što oni kažu da je to jedan politički potez, populistički potez i da on neće imati pravnu snagu. Juče se oko toga oglasio i predsjednik SDS-a Mirko Šarović, koji je rekao da treba smoći snage da se odupre takvim politikama. Mi ćemo danas pratiti šta se dešava i naravno kako će teći ta skupštinska rasprava. Prema onome što se najavljuje, vjerovatno nas očekuje jedno burno poslije podne, posebno što će biti i kao tačka dnevnog reda za nekih sat ili sat i po i zakon o imovini, dakle zakon o porijeklu imovine, koji se vodi kao još jedna antikorupcijska mjera. Evo, toliko za ovo javljanje iz Narodne skupštine Republike Srpske. Studio. Hvala, Đorđe. Iz Banja Luke za prvi dnevnik javio se naš kolega Đorđe Vujatović. A dok Narodna skupština Republike Srpske odlučuje o formiranju vlastitog entitetskog VSTV-a, zasjeda jedini legalni, državni. Na dnevnom redu stanje u pravosudnim institucijama i očekivano nisu mogli ostati gluhi i nijemi na one koji rade na razvlašćivanju države i pravosuđa. Prvi čovjek VSTV-a Halil Agumdžija rekao je da bi usvajanje zakona o VSTV-u RS-a bilo narušavanje sistema te povratak 20 godina unazad. Pojasnio je i da je u pravnom sistemu Bosne i Hercegovine ne postoji mogućnost podnošenja apelacije Ustavnom sudu dok zakon ne stupi na snagu. A prema tamošnjem nacrtu ovaj bi trebao tek nakon godinu dana. Lagumdžija zato traži da visoki predstavnik Kristijan Šmit reaguje. Ja sam iznio svoj stav da bi u toj situaciji, dakle ako dođe do usvajanja tog zakona na Skupštini Republike Srpske, da bi visoki predstavnik trebao iskoristiti svoja ovlaštenja i donijeti odluku kojom se taj zakon stavlja van pravne snage. Dakle, ne suspenduje pa da se nekad privremeno može ponovo aktivirati, nego da se stavi van pravne snage.
A iz ureda visokog predstavnika jasno upozorenje zbog razmatranja entitetskog zakona o VSTV-u. O potezima Narodne skupštine Republike Srpske i posljedicama odluka razgovarat će, kažu, s ambasadorima Upravnog vijeća za provedbu mira. Do tada podsjećaju. Država Bosna i Hercegovina i oba entiteta u martu 2004. godine su donijeli jednoglasnu odluku o uspostavi jedinstvenog VSTV-a za BiH. Ofanzivno usvajanje odluke o drugom tijelu, Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Republike Srpske, predstavlja kršenje ovog sporazuma. Time se ugrožava uticaj pravosuđa i primat koji ima vladavina prava. U nastavku vijesti svijeta, Njemačka, Francuska i Poljska su pozvale Rusiju na deeskalaciju situacije na ukrajinskoj granici, ističući da su ujedinjeni u cilju sprječavanja rata u Evropi. Lideri te tri zemlje su u deklaraciji objavljenoj nakon njihovog sastanka sinoć u Berlinu pozvali Kreml na sadržajan dijalog o evropskoj sigurnosti, naglašavajući da bi bilo kakva daljna vojna agresija Rusije nad Ukrajinom imala ogromne posljedice i tešku cijenu. Susret njemačkog kancelara s predsjednicima Poljske i Francuske u Berlinu uslijedio je nakon posjete Makrona Moskvi i Kijevu te Scholzove Washingtonu. Naš je zajednički cilj spriječiti rat u Europi. Raspoređivanje ruskih trupa duž ukrajinske granice je zabrinjavajuće. Naša procjena situacija ovdje je identična kao i naš stav. Također, naš je veliki zadatak štititi teritorijalni integritet zemalja koje nisu članice Europske unije ni NATO-a, ali su naši saveznici. Zemlje koje žele za svoje građane slobodan dom, nezavisnost i suverenitet. Također moramo pronaći načine i sredstva da se uključimo u važan i zahtjevan dijalog s Rusijom u različitim formatima. Stoga ćemo u narednim danima i sedmicama morati nastaviti razmjenu unutar normandijskog formata koji je politički okvir rješenja rusko-ukrajinske krize. 12 dana u Kanadi traju protesti vozača kamiona i drugih vozila koji se protive epidemiološkim mjerama, tačnije obaveznoj vakcinaciji za sve koji prelaze kanadsko-američku granicu. Nakon blokada u gradovima, počeli su i s blokadama graničnih prelaza između Kanade i SAD-a. Vlasti su počele hapsiti, kako navode, učesnike nezakonitih demonstracija. Organizatori protesta su pozvali na sastanak sa svim saveznim političkim liderima, osim s premijerom Justinom Trudeauom, da bi se pronašlo mirno rješenje za nastalu krizu. Konvoj slobode, koji je počeo 28. januara kao protest protiv obavezne vakcinacije za kanadske vozače kamiona, pretvorio se u opći javni protest protiv mjera uvedenih zbog COVID-19 i vlade premijera Justina Trudeaua. Gospodin Trudeau će u jednom trenutku morati da shvati da je ljudima svega dosta. Nećemo se više povinovati mjerama koje nemaju nikakvog smisla. Kanadski premijer Trudeau se jučer prvi put pojavio u javnosti nakon više od sedmicu odsustva jer je bio zaražen koronavirusom i poručio da protesti moraju prestati. Kanađani su šokirani ponašanjem nekih demonstranata, bilo je vandalizma i rasnog zlostavljanja. Ovaj protest vozača kamiona koji su paralizirali Otavu mora prestati. Stotina kamiona već dvije sedmice blokiraju glavni grad Otavu u kojem je proglašeno vanredno stanje. Gradonačelnik Jim Watson je, navodeći da su protesti izmakli kontroli, zatražio od savezne vlade da pošalje još 1800 policajaca da bi pomogli u obuzdavanju demonstranata. Želim vas uvjeriti da činimo sve da bismo zaštitili grad. Policija i druge službe rade na tome da se demonstracije okončaju sigurno i što prije. Vozila paraliziraju centar grada zbog čega su mnoga preduzeća zatvorena. Stanovnicima koji su već na ivici izdržljivosti zbog stalnog trubljenja kamiona, donekle je olakšanje donijela presuda suda u Otavi da moraju prestati trubiti 10 dana. Kanađani smo i želimo da budemo slobodni Kanađani. Policija u Otavi počela je hapšenja u vezi sa, kako je rečeno, nezakonitim demonstracijama. Uhapsili smo 23 osobe i podigli optužnice protiv onih koji su prekršili zakon. Zaplijenjene su 1000 litara goriva i propana među demonstrantima. Izdali smo oko 1300 kazni. Izdate su i brojne krivične prijave kojima je obuhvaćeno kršenje zakona u vezi sa pružanjem otpora policiji, bjekstvo od policije, posjedovanje droge, bespravna vožnja, kršenje uvjetne kazne i prijetnje. Protesti su se u međuvremenu proširili na nekoliko drugih velikih kanadskih gradova. Demonstrantima ni to nije bilo dovoljno. Počeli su i blokirati granice između Kanade i Sjedinjenih Država, pa je najprometniji granični prijelaz zatvoren.
Epidemiološka situacija u našoj zemlji i dalje nestabilna. Prema do sada prikupljenim podacima, u protekla 24 sata u kantonu Sarajevo potvrđeno je 706 novih slučajeva zaraze. Preminulo je 5 osoba. U Republici Srpskoj 321 novi slučaj zaraze, dok je preminulo 20 osoba. U nastavku dnevnika ćemo u sportskim temama. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine obavlja posljednje pripreme za nastup na kvalifikacijskom turniru za svjetsko prvenstvo u Osaki. Zbog odustajanja Bjelorusije situacija u našoj grupi poprilično je jasna, ali još se čeka zvaničan stav FIBE. A iz našeg tabora najavljuju da će u oba meča ući sa željom za trijumfom. Nažalost, Bjelorusija nije ovdje zbog koronavirusa i kako sada stvari stoje, sve tri reprezentacije iz naše grupe su se kvalifikovale za evropsko prvenstvo. Čeka se zvanična potvrda FIBE oko toga. Mislim da oko toga neće biti problema. Mi se pripremamo za dvije utakmice protiv Kanade i Japana, kao da su takmičarskog karaktera, iako to vjerovatno neće biti, i da ćemo sve od sebe da se na tim utakmicama pokažemo u što boljem izdanju i da pokušamo ostvariti pobjedu ili pobjede. Pripremamo se za naredne dvije utakmice koje nas očekuju, prvo protiv Kanade, a onda protiv Japana. Još uvijek se privikavamo na vremensku razliku koja iznosi 8 sati. Iako smo doputovali nekoliko dana ranije, još se organizam nije navikao na tu vremensku razliku. Međutim, vrijedno treniramo, spremamo se i obećavamo da ćemo dati sve od sebe na terenu i predstavljati Bosnu i Hercegovinu što je to bolje moguće i nadamo se pozitivnom rezultatu. Prije odjave dnevnika, informacije o vremenu. Prije podne u centralnim i istočnim područjima Bosne je bilo pretežno oblačno vrijeme. U ostalim dijelovima malo do umjereno oblačno i sunčano. Najniža jutarnja temperatura izmjerena je na Bjelašnici -4, a najviša u Gradačcu 11 stepeni. Danas više oblačnosti prije podne u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne uz mogućnost slabe kiše. Razvedravanje u drugom dijelu dana. U ostalim područjima pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka od 6 do 12 stepeni. Vredi podsjetiti, ali i posjetiti portal naše kuće federalna.ba. Dnevnik 1 je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.